Potrošači u Bosni i Hercegovini su, uprkos kvalitetnom zakonu o zaštiti potrošača, ranjiviji u odnosu na druge države, jer za utvrđivanje stepena njihove zaštićenosti treba razmotriti prije svega informisanost i efikasnost tijela koja su zadužene za provođenje ove politike. Konstatovano je na sastanku zamjenika ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Vilima Primorca i delegacije Svjetske banke. Oni su se na današnjem sastanku u Sarajevu saglasili da je informisanje potrošača u domenu finansijskih usluga važno, jer svaki potrošač mora dobro razumjeti svojstva finansijske usluge, ponude i uslove njihove kupovine. Inače, udruženje Kupujmo i koristimo domaće započinje borbu za spas BH privrede. Naime, sadašnji uslovi dovode domaće firme u podređeni položaj, otežavaju im poslovanje te umanjuju konkurentnost na tržištu u odnosu na strane proizvođače, što će postepeno dovesti do potpunog kolapsa BH privrede. Zakon o trgovačkim pravilima koji bi regulisao položaj domaćih firmi u uslove pod kojima bi plasirali svoje proizvode u velike trgovačke lance kao u ostalim evropskim zemljama u BiH ne postoji. Sadašnji uslovi domaće firme dovode u podređen položaj. Visoke cijene za ulazak u trgovačke lance, visoke cijene za položaj na policama, posebni popusti, procenti za dobru saradnju. Pod ovakvim uslovima domaće firme ne mogu poslovati, nisu konkurentne na tržištu, te postepeno dolazi do kolapsa BiH privrede. Po sve nazvidate na vašu cijenu proizvoda, vaš proizvod postane skup. Mi u takvoj konstelaciji snaga naravno ne možemo više ni raditi, niti možemo do te mjere poskupljivati naš proizvod, jer onda on postaje nekonkurent. Neće postojati domaći tržni lanci u Bosni i Hercegovini, jer sve se svodi i vodi ka tome da svi maloprodajni objekti većeg tipa budu u rukama stranog kapitala, pospješeno domaćim lobistima i tako dalje. Ukoliko država uskoro ne poduzme nešto za BiH privrednike, desit će se ono najgore. Doći ćemo u situaciju da budemo prinuđeni da otpuštamo radnike. Monopolizacija je očita u trgovačkim centrima. BiH proizvodi su prisutni samo 18%. Nema zakonske regulative koja će zaštititi domaću proizvodnju. Sporazum CEFTA se ne može promijeniti. Forsiraju se proizvodi iz Srbije i Hrvatske. Kojim putem želim da apelujem malo na svijest domaćih potrošača, građana ove zemlje, da obrate malo pažnju šta kupuju, kako kupuju i da malo razmisle u šta investiraju.